أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Svahvala i zahvala i ovog i onog svijeta pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, našem gospodaru. Svjedočimo da nema drugog božanstva koje zaslužuje da mu se čini i najmanji procenat ibadeta sem Allaha subhanahu wa ta'ala, i svjedočimo da je on poslao našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kao posljednjeg Božijeg poslanika, kao pečeta svim vjerovjesnicima, kao poslanika kojeg je poslao svim ljudima i svim narodima i džinima do sudnjega dana. Neka je na njega, na njegovu časnu porodicu i na sve njegove drugove ashabe salavat i selam, i na one koji njih budu slijedili u dobru do sudnjega dana. Obzirom da vrijeme u kojem danas mi živimo, Allahovim kaderom, Allahovim određenjem, dakle to nismo mogli da izbjegnemo, ali na nama je da se zahvalimo Allahu dželle šanuhu, pa makar i na tome što nas je iz svoje neizmjerne i neograničene mudrosti stvorio da živimo baš u ovom vremenu, u vremenu kada je ahlak, odnosno moral kod ljudi na vrlo niskom stepenu, ako uzmemo cijelo čovječanstvo, ako uzmemo sve ljude, sve narode koje danas žive ovdje na ovoj planeti, u ovom vremenu u kojem mi danas živimo, možemo reći i dati jednu opću ocjenu za moral kod ljudi i reći da je moral danas na vrlo niskoj razini. Ono što je danas, braćo moja, moralno, pod znacima navoda, ili normalno kod muslimana i muslimanki, nekada je bilo nemoralno i nenormalno čak kod nevjernika. Dakle, ako uzmete danas većinu muslimanki koje klanjaju, koje obavljaju namaz ovdje u Švedskoj, i pogledate kako se one oblače, vidjet ćete da preko polovine, što je poražavajuća činjenica, tih naših sestara u vjeri oblače se na način na koji bi se mušrikinje iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem stidjele. Dakle, više od pola danas muslimanki ovdje u Švedskoj nose pantalone. Ne pantalone, nego helanke. Utegnute pantalone koje im oslikavaju svaki dio tijela. To je, braćo moja, prije, dakle u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bilo nemoguće da se desi kod mušrikinja. Mušrikinje su u to vrijeme nosile haljinu, prekrivali su svoje stidna mjesta, osim što im je bilo otkriveno, otkriven im je bio vrat. Jel' tako? Čak i kod kršćanki ovdje, ako uzmete, pogledate snimke od prije 100 godina, njihove žene i njihovi muškarci bolje su se ponašali na ulici i bolje su se oblačili nego što to danas rade danas muslimani vjernici. Nažalost. I zato vidim potrebu da se danas o ahlaku priča više nego o ostalim islamskim znanostima i disciplinama. Posebno što smo govorili zato što je ahlak usko vezan za islamsko vjerovanje. Ne može se odvojiti ahlak, moral kod ljudi, od islamskog vjerovanja. Ne može neko da dođe i da kaže ja vjerujem, ja sam super vjernik, ja sam supermen u vjeri, a ahlak nula. A Gargamel sam u ahlaku. Je li tako? Ne može.
Danas ćemo obraditi jedan dio ahlaka koji po onome što su učenjaci rekli jeste i četvrtina ahlaka, jer se odnosi na četvrti hadis za kojeg su učenjaci rekli da je u skupini od četiri hadisa koja koji vjernik nauči i sprovede u dijelo ispravno, da je upotpunio svoj ahlak. A to je hadis kojeg bilježe i Buhare i Muslim, kojeg nam prenosi plemeniti ashab drug Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji za sebe kaže i počastvovan je time da je služio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam 10 godina, dakle družio se sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam prisno, dakle boravio sa njim i u momentima kada drugi nisu mogli, dakle služio je Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, zvao se Enes Malik radijallahu ta'ala anhu. On nam prenosi ovaj hadis da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaže, niko od vas neće vjerovati. Ako bukvalno prevedemo ovaj hadis ovako, niko od vas neće vjerovati sve dok ne bude želio svome bratu u vjeri ono što želi i sam sebi. Ovo, braće moja, la yu'minu ahadukum ne znači da se negira kompletna vjera onome koji nije ovaj dio vjere primijenio kod sebe. Dakle, vidiš muslimana, vjernika, ima neke stvari, a ne voli da te dobre stvari imaju i njegova braća muslimani. Ne znači da on nije vjernik uopšte. Da takav ako preseli, da mu ne trebamo klanjati dženazu. Ne znači. Jer u tom slučaju, ako uzmemo da ako jedan mali dio vjere nedostaje kod čovjeka, da mu negiramo potpuno vjeru, onda smo mi sekta haridžijska. Vidimo čovjeka, jel, ima namaz, ponekad ga šeitan prevari, popije alkohol. Kaže, haram je alkohol. Haram je alkohol. Ali je li postao nevjernik? Nije. Nije, jer to je, pijenje alkohola je veliki grijeh. To me nam svjedoči i slučaj ashaba koji je bio poznat po tome da je često volio da nasmijava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je imao tu boljku da je volio da popije. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoliko puta nad njim izvršavao kaznu za ono koji pije alkohol. A to je, koja je kazna? Bičevanje. Sa koliko udaraca? 80. Je li, jesi siguran? Pola hađija. Pola hađija. Ali više puta mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvršavao tu kaznu nad njim, dok jedne prilike jedan od ashaba nije počeo da ga kune. Kaže, proklet bio, dokad će više ponavljati ovo što radi. Pio alkohol. Je li Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je on proklet i da je izašao iz vjere? Ne. Kaže, nemoj ga kleti. Jer, kaže, on voli Allaha i njegovog poslanika. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeku koji je činio veliki grijeh posvjedočio je iman. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I mi ljude ne proglašavamo, ne negiramo im iman u kompletu ako jedan dio imana ode. Osim ako učini ono što je iznad crvene linije, a to su dijele kufra i širka, uz sve uslove koji se ispunjavaju da možemo da čovjeku kažemo da je izašao iz vjere, onda kažemo da je izašao iz vjere. Do tad, kažemo mi, ehli sunnet vel džemat, on je vjernik, on je musliman, ali njegova vjera je krnjava. Nije potpuna. S druge strane, murdžijska sekta. A njih ima više vrsta, ali u kompletki zovemo murdžije zato što oni daju ljudima lažnu nadu. Kaže, kad čovjek kaže la ilaha illallah, na njemu je poslije toga samo da umre. I on je u džennet. Dakle, jel on rekao la ilaha illallah, gotovo, on je postigao iman kao Ebu Bekr. Njegov iman je kao iman Džibrila i on je šta god da uradi, samo kad umre, on je u džennet. Ne kažemo ni tako.
Jer imamo dokaze u Kur'anu i sunnetu da iman raste kad čovjek čini dobra djela, a opada kad čini grijehe. وَإِذَا تُلِيَتَ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ imana, kaže Allah Dželešanu. A kada se njima čita Allahov govor, kada ona slušaju Allahov govor, njihov iman se zadethum imana. Njihov iman se povećava. Je li tako? Pa i suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za onoga koji ne može niti da kaže, da ukaže na grijeh, ne smije. Niti smije to da spriječi rukom, nego samo mrzi srcem kada vidi neki grijeh, kaže, odalike adaful imani. A to je, kaže, najmanji vid, najslabiji iman. Dakle, evo, jasni dokaz, i ovaj hadis bilježi Buhari Muslim. Dakle, evo dokaza da iman raste i opada, je li tako? Dakle, iman može biti visok kada činiš dobra djela. Pa znate vi u Ramazanu, kada je tu post, pa kada je učenje Kur'ana, pa kada je teravih, pa kada se čovjek čuva da sačuva post od grijeha. Osjetite, na kraj Ramazana, Allahu akbar. Je li tako? Razmišljate se tamo da ostavite vasijeti. Odo. Je li tako? Da tragam za hurijama. Je li se završio Ramazan? Dođu ovi, da kažemo, novogodišnji praznici, je li? Pa vidite tamo muzika, ovdje muzika, razvrat, je li? Pa neko od nas i uzme slobodno. Pa ima i slobodno vrijeme da gleda TV, a tamo oni filmovi o Božiću, ovome, onome. Pa sjedić onu noć, jel, novogodišnju noć, kad kafiri proslavi, nevjernici proslavljaju tu noć, a tebi iman do nule. Pa kažeš ono se, Allahu dragi, kad će više Ramazan? Tako, osjeti se. Dakle, priroda čovjeka dokazuje da iman raste i opade. Međutim, braćo moje, nekako mi danas na vjeru gledamo drugačije nego što su je gledali prve generacije, za koje nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao da njih gledamo. Šta god da radimo, kako god da radimo, da njih gledamo, da nam oni budu mjera. A ahiret radi dunjalu. A kod njih, bratiću moja, oni su žrtvovali. Njima kad bi rekao, iman ti je krnjav. Šta bi oni radili, bratiću moja? Ne bi mogli da spavaju. Omar radijallahu ta'ala an, kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem citirao hadis, la yu'minu ahadukum, neće biti od vas niko pravi vjernik, hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sve dok ja, kao Allahu poslanik, mu ne budem draži i od oca i od djeteta i od svih ljudi zajedno. Kaže Omer, Allahu poslaniče, draži si mi i od oca i od djece i od svih ljudi zajedno. Osim od mene samog. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hatta min nafsik, čak i od tebe samog, Omere, ako hoćeš da dostigneš onaj vrhunac, ako nećeš da ti je iman krnjav. Pa Omer, pazite kako bi mi danas uradili. Jest, tako je Allahov poslaniče, i vratili se nazad kući. I to je to. Omer nije čekao ni sekundu, kaže, e sad si mi draži od mene samog. Pa dalje, Omer imao jedan vrt, je li tako? I ode u taj vrt da obavi svoje obaveze oko tog vrta, jel? Vrati se, ljudi završili kindiju namaz. Ha? Šta bi mi uradili? Ma nema veze, spojit ćemo s akšom, jel tako? Ne može si kindija s akšom, ali kod nas sve može. Fetva odmah iz rukava, jel tako? Ovo je Švedska, vaktovi su blizu, jel tako? Ima tu neki šejh rekao ovako i odmah. Šta je uradio Omer? Omeru je iman, osjetio je da mu je iman ostao krnjav. Kaže, budite svjedoci da ovaj vrt, ovu njivu, koja me je odvratila od jednog namaza u džematu, poklanjam siromasima na Allahovom putu. To je Omer. Musab ibn Umeir bio iz jedna od najbogatijih familija, arapski familija. Pazite, braćo moja, kod Arapa kad kažete bogat, nije isto kao kad kažete kod Bošnjaka ili kod nekog Balkanca, on je bogat. Kod Arapa kad kažeš bogat, onda je on stvarno bogat. I prije i danas. Ja sam živio u Medini kod jednog
Medinlije u zgradi, on je bio gazda te zgrade i ispred zgrade imao 7 auta. Za svaku priliku i moj posebno auto. Ko će da ide u pustinju i moj posebno auto. Ko će da ide u grad da nosi stvari da kupi spjece, imao je posebno auto. Ako hoće u grad svečanom priliku, imao je posebno auto. Ako hoće samo onako u grad da ide, jel, u harem da klanja, ono, muslimani žure u džamiju pa se često kucnu, imao je posebno auto koje je bilo iskucano sa svih strana, ali on je bio srednje bogatara. Dakle, nije bio ni siromašan ni bogat. Zamislite kako je, šta znači biti bogat. Pa Musab ibn Umeir kad je primio vjeru, odrekla ga se familija. Pa nije Musab ibn Umeir radijallahu ta'ala an. Rekao, e sad ću ja da sakrijem vjeru. Znači, ja ću da krijem i da klanjam i kriću da idem kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam, da mi majka ne bi jel ukinula ono bogatstvo koje sam. Nije. Kao, ne interesuje me dunjalu, gotovo, završio sam ja sa tim. Pa kada je šehidio u bici na Uhudu od mladića iz najbogatije arapske familije, pretvorio se u najsiromašnijeg insana, ali je bio i ostao i zapamćen i na sudnjem danu će biti proživljen kao prvi daija kojeg je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odabrao da ide u Medinu da širi vjeru. I kada je preselio, kažu, nijesu imali sa čime da prekriju njegovo tijelo. Sa njegovom odjećom koju je nosio na sebi, kaže, prekriju mu glavu, noge dole od koljena pa dole vire. Kom prekriju noge, glava viri. E tako je vijest. A to su bili ashabi. A šta mi, kako mi danas shvatimo? Pazite kako mi danas shvatamo vjeru. Kaže, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Kaže, brate, ne može da ti bude vjera potpuna sve dok jednog brata muslimana, pa čak i onog u Japanu kojem ne znaš ime, čuo si za njega da postoji tamo, ne budeš želio ono što želiš sebi. Tvoj iman je krnjav. Pa šta? Kažeš, brate, vidi, tvoj jezik dok ne ukrotiš, tvoj iman je krnjav. Jesi li slago? Jesi li govorio? Jesi li prenio tuđe riječi? Jesi li opsovo? Jesi li lago čak i u šali? Tvoj iman je krnjav. Šta ima veze? Ili šuti tu, spusti glavu na dersu i sve, subhanallah, stakfirullah. Dok je šejih tu, dok drži, stakfirullah, stakfirullah. Jel? Stalno, ne prestaje sa zikrom. Je li izašao s dersa, prva prilika u šali on opet baci. Takvi smo mi. A kad mu kažeš, brate, dunjaluk ti je krnjav, tu ne može da spava. Kupi nov iPhone. Koji je sad po redu treba izaći? Šestica. Sad se, dobro, šestica tek izašla. iPhone, jel, kupio nov. I ono, kako vadi iz one kutije, hop, spade dole, podigne ono, vide se one naprsline, jel? Au, kupio nov telefon, dunjaluk, ono naprslo. Otišao on kući, ali ne more da spava. Gotovo, završilo se radno vrijeme, nema više, danas nema ko da mu popravi to. A on odmah kući, pa zove, a Boga ti, brate, samo jedno pitanje, selam aleikum, brate, nije ga zvao dugo vremena, jel? I brat se ponadao, vidi, brat me nazvao, Allahu ekber, radi bratskih veza. On, brate, halali, ono, ispitaš se ti radi reda, jel? A Boga ti, znavaš li ti onog što popravlja telefone? A kaže, zna. Boga ti, samo broj ako ti nije teško. Da, i adresu gdje on, ti ne možeš da spavaš. Okrnio ti se dunjaluk. Ili malo na neku krivinu, jel tamo neki brat žurio, jel, tamo pored neke halal prodavnice, mesare, znaš ti kako braće ovo za auto? Pop, malo te okrznuo, ti gledaš ono auto. Allahu, dragi, šta sada radim? Okrnio ti se dunaluk. Ili djeca, igrala se djeca pikada i promašio dijete metu i pop, u zid, mala rupica.
zovi braću koja imaju one bauštelske firme, zovi braću, samo malo glet mase da ti to, ne možeš ti spavat. Okrnuo ti se dunjaluk. E, takvi smo mi. Takvi smo mi. A kad mu kažeš, brate, okrnila ti se vjera, okrnio ti se iman, ma šta je, šta to je? Tako. Vidite sad, braćima. Znači, ne može da bude vjera potpuna bez ovog dijela ahlaka. A to je da se obhodiš prema braći muslimanima onako kako ti voliš da se oni obhode prema tebi. Ili da se ne obhodiš prema braći muslimanima na način na koji ni ti ne voliš da se neko obhodi prema tebi. Jel' tako? Ovaj hadis znači istovremeno, a u drugom rivajetu ima Ahmed bilježi od Muada ibn Džebela, da mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada ga je pitao, a koji je najveći vid imana? Kaže da mrziš. Da mrziš. Bratu muslimanu, ono što mrziš sebi. Dakle, ovaj hadis može shvatiti na dva načina. Da voliš muslimanima ono što voliš sebi i da mrziš muslimanima ono što mrziš sebi. Čak u par rivajeta kod imama Ahmeda kaže se, kaže, nećete dostići vrhunac imana dok ne budete voljeli ljudima, ne kaže se muslimanima, nego ljudima uopće, ono što volite sebi od dobra. Je li tako? Ne kaže se ovdje da voliš ti budistu. On je budista. On obožava nešto drugo mimo Allaha. Ali moraš da mu voliš uputu i da se trudiš da mu dostaviš uputu. Ako hoćeš da dostigneš vrhunac svoje vjere. Jel' tako? I kod imama Tirmidija od Ebu Hureyre, da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ahab li nas ima tuhib li nafsik tekun muslim." Kaže, voli ljudima što voliš i sebi, bit ćeš musliman. U suprotnom, ti si onaj krnjavi, jel, musliman. Ti si musliman iPhone sa polomljenim onim ekranom, displejom. Jel tako? E, takav si ti. I koliko te god žulja onaj iPhone sa polomljenim displejom, nek te žulja i ovaj iman. Nek te žulja kad imaš krnjav ili polomljen iman. Jel tako? Dobro. Da vidimo malo kako su to selef ljudi na koje nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem skrenuo pažnju da ih pratimo, da gledamo njihove primjere, kako su oni to voljeli ljudima što vole sami sebi. Pa ćemo da vidimo kako su mrzeli ljudima ono što mrze sami sebi. Pa se od Abdullaha ibn Abbasa prenosi da je rekao, a Abdullah ibn Abbas je more ummeta, najbolji tumač Kur'ana. Kaže, nikada ne bi pročitao ni jedan ajet. A znate, kad Abdullah ibn Abbas čita ajet, on ga ne čita samo da bi ga pročitao, nego razmišlja šta bi to moglo da znači. Ima li neko drugo značenje koje do tad nije znao. Kaže, a da poslije nego što pročitam taj ajet, ne poželim da svaki musliman razumije taj ajet kao što sam ga ja razumio. Dakle, Abdullah ibn Abbas je bio poznat u znanju. I pogledajte, on je u tom, toj blagodati koje mu je Allah dao i uzdigao ga iznad ostalih muslimana u njegovo vrijeme, on je tu blagodat volio svim muslimanima kao što je voli sam sebi. Kaže imam Šafija. Kaže imam Šafija. Kaže, volio bih da je drugim vjernicima muslimanima dato znanje više nego meni. Pa da se ništa od ovog znanja koje ja imam kasnije ne pripiše meni nego njima. Dakle, na knjigama on je imam Šafija je napisao, braćo moja, temelje po pitanju nauke o hadisu i u temeljima fikha, ar-risala i al-um. To su temelji, kapitalna djela.
I na tim knjigama, kada uzmite tu knjigu, piše ko je autor, Imam Šafija. Je li tako? Imam Šafija je poželio, pazite, da na tim knjigama poslije njega ne piše Imam Šafija, nego da piše neki drugi muslim. Ali zato je Imam Šafija danas u historiji Islama na mjestu tu gdje jeste. Zato što je želio drugim muslimanima ono što je želio sam sebi. Kažu, Selef je imao običaj kada bi postio, dobrovoljan post, da bi tu nagradu koju on ima, danas kad neki musliman ima neki ibadet, on bi volio da niko više nema taj ibadet. Danas kad neko ode iz nekog sela na hadž, on bi volio do kraja, dok ne umre, da sam on bude hadžija u tom mjestu. I niko drugi. Pa kad naredne godine čuje da je neko uplatio za hadž, on samo što nije dobio infrakt. Je li tako? Toliko mu krivo. Subhanallah. Pazite, braćo moje, ja ovo govorim za hadž, govorim za primjer, ali nađimo se svi, ima tu. Jer da nema ovi stvari kod nas, braćo moja, ne bi mi sad sjedili u ovom ovakvom objektu, nego bi ovo bilo sve, braćo moja, u mermeru, je li tako? Kad bi mi imali malo veći iman, pa ne bi imali po 3-4 kuće i stanove i tako dalje, a džamije, jel, kako daš? Jel, prozori puhaju sa svih strana. Jel tako, braćo moja? Dakle, ima ovo kod nas, nađite se. Kaže, postio bi, pa bi htio da tu nagradu podijeli sa drugim muslimanima. I otišao bi kod nekog, pokucao mu na vrata pred iftar i tražio samo jednu datulu da se iftari sa njegovom datulom. Da bi šta? Njemu dao nagradu koju i on ima. Ne njemu da se oduzme, nego da i on ima tu nagradu. A hajde sad da vidimo kako su selef se plašili i mrzili drugim muslimanima ono što mrze sebi. Došao je jedan mladić kod poslanika sallallahu alaihi wasallam. Sjeo do njega i kaže, Allahov poslaniče, dozvoli mi da počinim blud. Dakle, tražio kod poslanika sallallahu alaihi wasallam da njega izuzme iz zabrane da ne čini blud. I ashabi odmah kad su vidjeli to, krenuli na njega, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čekajte, polako. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovako, imaš ti majku? Kaže, ima. Bil ti volio da ti neko počini sa majkom? On kaže, ne bi. Pa i ta žena, što bi ti sa njom počinio blud, je nečija majka. I taj drugi ne bi volio da njegova majka čini blud. Pa kako ti ne voliš drugom, ne voliš sebi to, a drugom voliš, jel? Imaš sestru. Bi volio da ti neko sa sestrom čini blud? Kaže, ne bi. Pa ne voliš sebi, nemoj voliti ni drugom. Pa mu onda redom navodi ženske članove njegove familije, jel tako? Tetku po majci, tetku po ocu i tako dalje, i tako dalje. Kad mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izredao ovih primjera, a poenta svakog primjera jeste ti ne voliš sebi da ti neko počini to sa majkom, sa čerkom, sa sestrom, jel tako, sa tetkom, kako onda voliš drugom? Pa je ustao i nikad više to niti se vratio i bio jedan od najboljih ashaba po pitanju toga čuvanja od tog grijeha. Jel tako, braćo moja? Tilke darul ahira. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Kaže Allah dželle šanu sure Al-Qasas. To je kuća vječnosti za džennet, opisujući džennet. A mi smo stvorili džennet za one koji ne žele da se uzdižu na zemlji, niti čine na njoj nered. Kaže, ne žele da se uzdižu na zemlji. Pa Fudail
Ibn Iyad, rahmetullahi ta'ala alejhi, kaže oni koji ne žele da čine nered na zemlji i koji ne žele da se uzdižu na zemlji, kaže to su oni, pazite ovog opisa, koji ne žele da imaju obuću bolju od drugih muslimana. Pazite u detalje koliko to je. Dakle, to su oni, dakle, koji su ti kojima je Allah Dželešan stvorio dženet? To su oni koji ne vole da oni imaju obuću, a da drugi muslimani nemaju takvu obuću. A šta mi danas radimo? Kada hoćemo nešto da kupimo od obuće, mi gledamo, kad naiđemo na neku patiku, ovo nema niko, ja ovo ću da kupim. I to je osnova. Kupuje, ovo nema niko. Ili kažeš, kaže ti Hanuma, idete zajedno u kupovinu, kaže, ovo, nema, nemoj to, ima ovaj jedan brat u džematu, nemoj da, jel, nemoj da imam isto kao. Pogledajte, u sitnicama, ali te sitnice govore puno o čovjeku. Te sitnice govore puno o čovjeku. Dalje, braćo moje, ova osobina čovjeka čuva od vatre. Ova osobina čuva čovjeka od vatre. Kad bi čovjeku koji radi u željezari tamo, u onoj topionici, znate kolike su tamo temperature? I kažete mu, gdje uđe jedan dan radi bez one zaštite? Bi li on ušao tamo? A pazite, ona vatra u onoj topionici tamo, koliko god da je jaka, 70 puta je slabija od vatre koja čeka u džehennem. I kaže Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti kaže, dakle, da imaš štit od vatre džehennemske. I da ti treba taj štit da obučeš. Pa se prenosi u hadisu kojeg bilježi ima Muslim. A prenosi ga Abdullah ibn Amr ibn al-As, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko želi da se zaštiti od vatre, neka vjeruje u Allaha i sudnji dan i neka želi drugim ljudima ono što želi sebi, neka mrzi drugim ljudima ono što mrzi sebi. I obukao si štit od vatre. Pazite, braćo moje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mnoge hadise govori mnoge puteve kako doći do dženeta. Jel' tako? Imate neki grad, imate Stockholm. Sad do Stockholma možete doći sa 50 različitih načina. Jel' tako? 50 različitih puteva. Dženet. Kuća vječnosti za Allahove iskrene robove. Imate puno načina kako doći do njega. Pa je u jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedan put. Kaže se u hadisu kojeg bilježi ima Muslim, kaže, ko uzme abdest, ali u potpunosti. Dakle, ne onaj abdest za minuti jednu sekundu, nego abdest od 3 minute. Jer tako, u potpuni. Ono uživa kad uzima abdest. I poslije abdesta kaže, ašhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah wa ašhedu anna Muhammedan abduhu wa rasuluhu. Moći će da uđe u džennet na koja hoće vrata od 8 džennetskih vrata. To je sad jedan put do dženneta. I neko može ovo. Ne može druge načine. Može, kaže, ja ovo radim, čuo sam za ovaj hadis i kad god abdest, ma neka je voda, ne znam ti kakva, hladna, on uživa u uzimanju abdesta. I on hoće odabrao ovu stazu i ide ka džennetu. Drugom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isto bilježi ga Muslim, opisuje Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem najuzvišenije deređe u džennetu, sobe koje se vide iznutra i spolja od dijamanata. Pa kaže Ebu Musa el-Eš'ari, Allaho poslaniče, a za koga su te sobe pripremljene? Pazite, ashaba.
Odmah hoće da sazna, da ulovi, jel? Da vidi kako dođe do tih soba. Kaže poslanik sallam, men lennel kelam. Ko svoj govor ispravi, dakle svoj jezik ukroti, niti laže, dakle niti govori u prazno, niti laže u šali, niti ovo, niti ono, niti, dakle njegov govor je samo hajr. Vatabe asijam. I ko posti dobrovoljno. To mu je osobina. Wa at'ama ta'am. I ko hrani siromahe. Danas, braćo moja, posebno nam je omogućeno da hranimo siromahe preko ovih vakufskih kuhinja. Jel' tako? Neko može to. Ima puno imetka i odobro, ja hoću ovo. I da je tako. Wa salla bil lejli wa nasu nijam. I ko klanja u noć, a ljudi, kaže, spavaju. I on odabro ovaj put. Treći odabere drugi put. Ali evo ga još jedan put. Evo ga još jedan put. Kako da dođemo do dženneta? Da volimo ljudima, odnosno muslimanima, ono što želimo samom sebi. Braćo moja, bez ovoga nema džemata. Makar džemat bio od trojice ljudi. Nema. A bez džemata znate da nema islama. A bez islama nema nas. Nema dženneta. Ovo su riječi Omara radijallahu ta'ala. La islama bila džema'a. Wa la džema'a bila emir, wa la emir biduni ta'a. Nema islama bez džemata. Nema, ne možete vi biti dobri muslimani, čvrste vjere, ako vas vas 10 živi u jednom gradu, a svi 10 različitih ideja, 10 različitih meneđa, 10 različitih načina, 10 različitih govora i nikako da se sastanete u jednom džematu. Vaš islam, braćo moja, nije potpun, krnjav, skroz, bez veze. To vam kaže Omer. A nema džemata bez emira, a nema emira bez pokornosti njemu. Jel' tako? E nema džemata, braćo moja, bez ove osobine. Nek se trojica nađu džemata i nek jedan od njih ne voli dvojici ovoj ostale braće što želi sami sve, nema toga džemata. To je propalo. Meselul mu'minine fi tawadihim wa ta'atufihim وتراحمهم تراحمهم مثل جسد واحد. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, primjer vjernika, braćo moja, treba da bude u prijateljstvu, u međusobnoj samilosti i osjećajnosti kao jedno tijelo. E pazite koliko smo puta pročitali ovaj hadis. Ima li ko da nije čuo ovaj hadis? Ima li neko da ovdje se nalazi da nikad ranije nije čuo za ovaj hadis? Nema. Ali jesmo li razmišljali o ovom hadisu? Primjer jednog tijela. Ima li neko ovdje da mu jedna noga ide u McDonald's, a druga noga u Max? I pođu se noge svađat jedna s drugom na sred puta gdje će da idu. I ova tegli ka McDonald's ovaka i ti nigdje, ni ti ova, ni tamo, ni tamo. Ima li nekog to? Nema. Ima li nekog da hoće da uzima abdest, pa desnicom uzima abdest, a lijevica kaže ja neću. Ja neću da uzmem abdest. Nema. Nego kad uzimaš, hoćeš da opereš desnu ruku, pa lijevom uzmeš pa je opereš. Pa hoćeš lijevu, to je primjer jednog tijela. Tako treba da funkcionišu, kako? Muslimani. A danas kad bi se muslimani, braćo moja, bilo kojeg džemata, pretvorili u jedno tijelo, na šta bi taj čovjek ličio? Pa onaj Frankenstein, onaj u filmove, je mala maca, kako bi to tijelo izgledalo da se muslimanski džemati pretvore u jedno tijelo? To bi svaka dlaka svoju politiku vodila.
nijedna dlaka s drugom ne bi mogla. Nikako ne možeš trojicu muslimana da sastaviš na jednoj ideji. Jesmo došli sa idejom, braćo, hoćemo li večeras da odemo kod brata u zijaret? Aj će drugi se javi. Pa kod tog brata smo skoro bili, hajmo kod ovog drugog. A ovaj treći, ma nećemo ni kod toga, da se ne bi svađali, hajmo kod... I pođe rasprava, ne odete kod brata. Jel? Sutra dan dođe ovaj drugi brat, kaže, braćo moja, Boga mi, ja sam čuo, tamo ima jedan siromah, hajli insan, treba mu za operaciju para, ajmo se skupi da mu pošaljemo. A ovaj drugi kaže, ja znam još jednog što je preči. A ovaj treći kaže, ne, u mom selu ima čovjek stvarno, odavno traži. I opet, šta je? Nema. Treći dan dolazi ovaj, kaže, braćo moja, došlo mi je vijest, jedan brat organizuje umru dosta jeftino. Po osobi 10.000 kruna. Po osobi 10.000 kruna i hotel i sve. Uračunato i put i sve. Hajde da se prijavim. Kaže ovaj drugi, ma pusti to, imam ja drugog ahija, on će to nama završiti za jeftinije. Ovaj treći kaže, ma nećemo, hajde sad čekamo još mjesec dana, bit će to, pašće cijena, on hoće na nas da zaradi. I niti odoše na umru. Niti udijeliše sadaku. Niti odoše da posjete brata. Što? Pa nisu isto tijelo. Ne ponašamo se onako kako nam je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Je li iko od nas osjetio kad je bratu preselio babo, da je isto kao da je nama preselio babo? A nije osjetio. Znači, fali imana. Krnjav. A? Okrnili se zidovi. Traži, glet mase, brate. Je li kad je jednog brata zub zabolio, jesi li ti osjetio da tebe zub voli? Nisi. Koliko danas djece muslimanske umire od zime u Gazi? Koliko? Pa vidite slike ovdje, lijepe se po plakati po džamijama u Švedskoj gdje se sakupljaju serkije. A u isto vrijeme, braća i po vjeri, i po naciji, i po boji, i po izgledu, i po svemu, blizu Dubaji, sa jednu noć, slaveći novu godinu koja uopće nije njihov praznik, potroše na vatromet za par minuta gledanja u taj vatromet 460 miliona eura. Sa prošlom godinom od 400 miliona eura to izađe 860 miliona eura. A Njemačka, koja je kršćanska zemlja u osnovi, koja slavi novu godinu, koja je 80 puta veća od Dubaja, dadne za jednu noć na cijeloj svojoj teritoriji 125 miliona eura. A ovi daju 460. Za dvije godine 860 miliona. I kako mi možemo da djelujemo kao ummet? Kako mi možemo da kažemo da smo mi sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Kako mi možemo da kažemo da mi volimo našoj braći u Gazi ono što volimo sebi? Naša djeca fino spavaju u toplim sobama, jedu tople obroke, pa se izutra, jel, još ti mu prineseš ćevape za doručak, kaže, neću ja svaki deseti dan da jedem ćevape. Daj mi ništa drugo. Pa mu ti otvaraš frižer, a hoćeš li ovo? Ma kaže, neću ni to. Nešto bi se danas, želudac nije privukao na to. A hoćeš li ovo, hoćeš li ono? A pomisli li neko od nas na tu djecu iz Gaze? To jutro. Ne možeš mu ti sad odnijeti tamo doručak. Ali jel možeš u sebi da kažeš, Allahu moj, dadni i djeci Gaze, ovo što si dao i moje djeci. Jel možeš to da kažeš? E, Boga mi da dovimo za braću iz Gaze, ne bi im se dešavalo ovo što im se dešava. Ali iskreno da dovimo.
Iskreno da dovijem. A praktična primjena, braćo moje, ovog hadisa gdje je? To znači ovako, braćo moje. Ajde da prevedemo sve ovo što smo pričali na naš jezik. U par rečenica. Jel voliš ti da tebi neko gleda hanumu tvoju sa pohlebnim pogledom? Nemoj ni ti gleda tuđi. Jel voliš ti da ti kad pričaš da te neko stalno prekida? Pa nemoj ni ti drugog, brate, prekidat. Sad čekaj, kad završi, pa ti onda kaži svoje. Jel voliš ti da te neko spominje po nečemu što ne voliš da te spominje? Pa nemoj ni ti, brate, drugog spominjat. Jel voliš ti da o tebi džemat priča najružnije stvari i da džemat stalno tebe uzima za negativan primjer? Ne voliš. Pa nemoj ni ti širiti u džematu priče o bratu muslimanu i ti stalno biti izvor tih negativnih mišljenja o tom bratu muslimanu. Znači jednostavno, prije nego što bilo šta uradiš prema nekome, prvo uđi u njegovu kožu. Pa vidi bil se to tebi svidjelo. Ako bi ti se svidjelo, uradi. A ako ti se ne bi svidjelo, moj brate, okreni leđa i nastavi dalje. I traži od Allaha oprost što ti je došla takva misla u glavi. Je li jasno ovo, braćo moje? Bez ovoga nema ni potpunog imana, niti lijepog ahlaka, niti džemata, niti, Allahu alem, velikih deređa u džennetu. Pa, bojrum te. A samo jedan hadis, samo jedan put do dženneta, uzmite od ove koji smo nabrojali. E, uzmite večeras ovaj. Tako mi je Allah, samo jedan put do dženneta da uzmem. Samo jedan hadis Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jer mnogi su ashabi dolazili, beduini, kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mogli su oni, braćo moja, da kad bi došli kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da ostanu uz poslanika do kraja života. Ali su se plašili jedne stvari. A tu stvar mi i tekako imamo danas. A to je da saznaju puno o vjeri, a ne mogu da sprovedu. Pa dođe ashab, kaže Allahov poslaniče, reci mi neko djelo koje ja mogu da učinim i da ustrajem na tome i da uđem u džennet. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Kul la ilaha illallah thumma istaqim." Reci la ilaha illallah i ustraj na tome djelima. Ući ćeš u džennet. I taj beduin ashab, jednom su ga vidjeli ashabi, došao, pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, shvatio, razumio, vratio se, više ga nikad nisu vidjeli. Gotovo. On je uzeo sebi šta mu treba i ja ću ući u džennet. Gotovo. A mi ne. Mi i dersove, i YouTube, i stranice, i Facebook, i svaki dan na telefone možeš da naštimaš svaki dan, svaki sat da ti dolazi jedan hadis da te napominje. Uzimaš, ali ne primjenjuješ. Ne primjenjuješ. Uzmi jedan hadis. Uzmi ovo pravilo. Voli svim muslimanima što voliš sam sebi, kao što je Abdullah ibn Selam, kao što Ibn Ređab prenosi u svojoj knjizi, predaju od ashaba Abdullah ibn Selama, kada je ušao u džamiju jednu noć, prije nego što je ušao, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, e sad će vam na ona vrata ući čovjek iz dženneta. Ashabi se odmah okrenu, kaže, ulazi Abdullah ibn Selam, uzeo abdest, jel? Pa stavio papuče ovdje pod i ono, kapa mu voda s brade, on ulazi, gleda i Abdullah ibn Selam. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je on u džennet. Sljedeću noć, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sad će vam ući čovjek, džennetski čovjek iz dženneta. A sahabi opet Abdullah ibn Selam. Allahu ekber. I treću noć, tako,
Zabi, šta je ovaj rad? Šta radi ovaj? Šta je zaslužio džennet? Kakva djela ovaj ide, jel? Pa uzeli da pišu, da zapamte šta on sve. Kad je otišao da ga pita jedan od ashaba, kakva to djela sve imaš? On ne može se sjetiti. Još ovaj ashab otišao kod njega da noći, tri dana, samo da vidi. Da zapiše u glavi kakva to djela ima. Pa niti vidio da ustaje na iftar da posti, niti ga vidio na noći namaz, nije mogu da ulovi. Pa ga pita na kraju, šta radiš čovječe, si zaslužio dženet, poslanik sa selem ti potvrdio to, a ja nisam vidio. A ovaj ashab, pa zamišlja se, kaže, ništa posebno. Osim, moguće da je to, jel? A to je. Kaže, legnem, a moja prsa su čista prema svim muslimanima. Eto ga džennet. Eto ga džennet. Dakle, niti je postio previše, niti je davao sadaku previše, niti je klanjao noćni namaz previše, niti je. Jednostavno, kad legne, ako se taj dan nešto desilo između njega i jednog muslimana, kaže Allah dželešan da mu oprosti i da ga uvede u džennet, inšala. I zaboravi, ko da se to nikad nije desilo. Sutra dan se opet nešto desi, sutra dan pred spavanje opet. Danas sam imao frku s tim muslimanom, hajr inšala, Allah da mu oprosti. Zaboraviš, delete, gotovo, nema više. Čak ni programa onog, znate, imate na kompjuteru, ako nešto izbrišete, delete, pa imate one programe, instalirate, pa vraćate ono, jel? E nema ni tog programa, ne smije da bude. Kad oprostiš bratu muslimanu, kad mu halališ, ama nema, zaboravi. Gotovo. Je li jasno, braćo moje? Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.